Virus korona osim na zdravlje ljudi negativno je uticao i na privredu. Ogromnu štetu trpe semberski poljoprivrednici koji su u proljeće krajnjim naporima uspjeli da obrade njive i počnu proizvodnju, ali sada nemaju osiguran plasman. Redovni kupci iz okruženja se ne pojavljuju zbog epidemije, a sa druge strane domaći kupci nisu u mogućnosti da kupe sve ono što je proizvedeno u Semberiji. Upravo zbog ovakvog stanja u poljoprivredi, rebalansom budžeta obezbeđeno je dodatnih 500.000 maraka koji će omogućiti isplatu maksimalnih iznosa podsticaja. Rebalansom budžeta je došlo do povećanja sredstava za podsticaje poljoprivredne proizvodnje za 500.000 konvertibilnih maraka. Ista će biti usmjerena na osnovu izmjene odluke o utrošku sredstava podsticaja i bit će raspoređena na pojedine stavke, uglavnom na stočarstvo i na zaštićen prostor, podrška plasteničkoj proizvodnji, za sredstva za vanredne potrebe i pomoći. Cvjeta Jocić, samostalni stručni saradnik iz Odjeljenja za poljoprivredu, istakla je da je navodnjavanje u Crnjelovu završeno, a privodi se kraju i završetak radova u Batkoviću. Poljoprivredni proizvođači koji odluče da koriste ovaj sistem navodnjavanja na svojim njivama imaće hidrante na koji će moći da priključe crijeva za vodu. Novo izgrađeni sistem za navodnjavanje znatno je isplativiji od sistema koji podrazumijeva upotrebu motora za navodnjavanje koji radi na struju ili gorivo i što ga više proizvođača bude koristilo, bit će isplativiji. Navodnjavanje u Crnjelovu je završeno, čeka se upotrebna dozvola i trenutno se radi navodnjavanje za mjesnu zajednicu Batković. U ovoj godini Ministarstvo poljoprivrede finansiraće električnu energiju upotrebljenu za rad pumpi kao i njihovo održavanje, tako da će korišćenje sistema za navodnjavanje poljoprivrednim proizvođačima biti potpuno besplatno. Iz Odjeljenja za poljoprivredu grada Bijeljina izrazili su nadu da će povećanjem iznosa podsticaja uspjeti da poljoprivrednicima koliko toliko umanje finansijske gubitke.